Uroš Kojić, 19-godišnji fudbaler Rađevca, proglašen je za najboljeg mladog igrača Srpske lige Grupe Zapad. U anketi koju su organizovali sportski internet portali koji pišu o srpskom fudbalu, u izuzetno jakoj konkurenciji, mladi fudbaler Rađevca poneo je ovu laskavu titulu. Mladi napadač je gradio svoje samopouzdanje odličnim igrama na terenu i golovima, od kojih mu je sigurno najdraži onaj pobedonosni u Valjevu na početku prvenstva, kada je Rađevac za neke neočekivano pobedio Budućnost. Rađevac će početkom 2023. godine krenuti sa pripremama za nastavak prvenstva, a Uroš Kojić će zbog ove nagrade sigurno imati još jedan motiv više da bude još efikasniji na zelenom terenu.